Grahovo je kraj rata dočekalo sa više od 95% porušene infrastrukture, bez skoro jednog krova, zbog čega su ga nazvali kabriolet gradom. Prostor je među većim i po prirodnim ljepotama, čuvenim opštinama. U ovom momentu mi smo jedna od najnerazvijenijih opština, u stvari najzapuštenija. O nama ne vodi računa apsolutno ni jedna vlast, ni federalna, ni državna, ni kantonalna, ni niko. 20. godina su čekali 300.000 konvertibilnih maraka od federacije da im obnovi vodosnabdjevanje, a i vlasti srpske obećali tek ove godine 60.000 maraka za asfaltiranje lokalnih puteva. Drugi projekti čekaju, a ima ih jer ovdje ima još sela koja su bez struje. Ljudi se ipak vraćaju. Još uvijek čekamo nešto od svojih novaca, popravljamo. Čekamo struju, nemam ni struju. Živi se nikako, vidiš, narod nema posla ništa. Bilo je škola, bolnice, pa sve je bilo. Sve se. A danas, kao što i znadete, sve je to ništa. Probleme nezaposlenosti trebao bi uskoro biti ublažen otvaranjem ciglane, zapošljavanjima u drvnom sektoru. Načelnik pregovara i sa kninskom fabrikom vijaka za otvaranje pogona u Grahovu. I drugi problem je zapošljavanje lokalnog stanovništva u javna preduzeća. Nama svaki dan iz Livna ili susjeda Knina ili Drvara dolazi preko 150 ljudi koji rade i u 3 sata se okrenu i odu svojim kućama u te gradove, ne troše uopšte svoju platu u ovome gradu. Uključen je i nevladin sektor, prvo u obnovi infrastrukture, pa potrazi za poslom. U nekada industrijskom kraju uspješno su organizovali otkup mlijeka i pomogli male biznise. Sad trenutno zadnje 3 godine radimo individualne planove za svaku pojedinku. Znači, maltene preko 100 žena u Grahovu je prošlo one osnovne obuke pisanje CV-a za traženje posao. Jer posao je sve, ekonomska neovisnost. Zdravstvene zaštite u ovoj opštini donedavno skoro da i nije bilo. Doktor je prije 6 mjeseci riješen i svaki dan je ovdje u Grahovu. Opština mu je obezbijedila stan, drva, sve ono što je potrebno da u tom zimskom periodu kad je doktor se angažovan. I moje neko mišljenje da mi u narednom periodu treba da se izborimo, da imamo svoj dom zdravlja, da ne pripadamo kao ambulanta domu zdravlja Drvar. Lokalna vlast planira otvaranje javne kuhinje za 30 socijalno ugroženih. Zahvaljujući podršci vlade Srbije, biće obnovljena fiskulturna sala u osnovnoj školi i djelimično saniran objekat doma kulture. Polako, život se vraća u Grahovo.